I muslimani treba da se trude da šire svoje mešćide i da otvaraju što više džamija. Gdje god ima potreba za nekim mešćidom, javi se potreba za nekom džamijom u nekom gradu i to se procijeni. Treba da se otvori džamija. Treba da bude što više džamija. Treba da bude što više objekata. I ovo dok vam govorim, hoću da vas obavijestim u jednoj hajli stvari, a to je da se ako Bog da inšala u Dudelanžu priprema novi džemat. Novi džemat muslimana, inšala u tala u pripremi. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da pomogne tu braću koja su ušli u taj projekat. Neko pita i spominje je li to dio Gazi Isa Bega, je li to ocije Gazi Isa Bega. Kažemo nije ocije Gazi Isa Bega, ali ono što je važnije jeste da su to braća koja su u toj inicijativi, braća koju mi znamo po hajru i po dobru. I pozivamo ovom prilikom da im izađemo u susret i pomoć kad god im to bude potrebno, onda kada oni budu procijenili da im je naša pomoć potrebna. I moramo da imamo što više džamija. I mora da se otvara što više mešćida. I mora našoj djeci da su džamije blizu. I mora nama da su džamije blizu. I zbog namaza, i učenja Kur'ana, i ibadeta, treba toga da ima što više. I treba stati rame uz rame i pomoći svaku inicijativu muslimana u ovoj državi kada je u pitanju osnivanje džemata, jer su to ostrva spasa ovdje i želimo da ima što više ti ostrva, a posebno da budu i kvalitetna. Zato Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas pomogne na ovom putu i da nas uveća, kaže.